Rukometašice na Ise nisu uspele da savladaju ekipu Bekamenta. U 15. kolu Super lige u rukometu za žene Nišlike su poražene od ekipe iz Aranđelovca sa 27-22. Prvo poluvreme nije nagoveštavalo ovakav rasplet. Neisa je igrala odlučno i čvrsto i u dva navrata imala i 4 gola prednosti. Nišlike su vodile 13-9 pa 14-10, ali su gošće do poluvremena uspjele da stignu na podnošljiv 1 gol za ostatka. Na odmor se otišlo sa 14-13 za Neisu. Gol za gol igralo se i u nastavku utakmice sve do 20-19 za gošće, a onda Bekament pojačava ritam i stiže do nedostignutih 24-19. Utakmicu rutinski privode kraju za konačnih 27-22. Mislim da smo dosta dobro odigrali ovu utakmicu, kao što sam rekao i na konferenciji za štampu prethodnog dana, da je opet ekipa Bekamenta iskusnija od nas, ima bolji igrački kadar. Ono gde smo, ja mislim, malo zatajali, a to je prvo poluvreme, mislim da jedan gol razlike za nas je premalo, mislim da smo mogli da napravimo veću razliku, pa sigurno da bi Bekametu bilo teže da dođe na kraju do ove pobjede od 5 golova razlike, ali promašiti 3 penala protiv ove ekipe, toliko zicera, dati im prostor da se vrate u igru, definitivno da trenutno to je kvalitetna misija. Najefikasniji u niškom timu bile su Katarina Radović sa 7 i Dea Aleksić sa 6 golova, dok je kod gošći dominirala Milica Danilović koja je postigla 9 golova. Već u subotu na Isa u okviru 16. kola gostuje ekipi Sloge koja se nalazi pri samom dnu tabele. Do početka play-offa ostale su još ukupno 3 kola, a na Isa nakon utakmice sa Slogom dočekuje junior, a za sam kraj regularnog dela prvenstva gostuje vodeće Medicinaru. Na Isa je trenutno treća sa 18 bodova.